قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. ويقول الله تعالى: ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم. زهر الله سبحانه وتعالى يأسلم من يقرأ لك من يمس سبحانه وتعالى istinski pohvalamo od njega djelje šernuhu uputu tražimo koga on subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put da je upućen koga on djelje šernuhu pravedno u zabudi ostavi nema onog koji će ga na pravi put uputiti. O Allahovi robovi, ovi koji vjerujete Allaha se istinski bojte i nemojte umirati nikako drugačije dok kao predani, pokorni muslimani. O ljudi, gospodara svog se istinski bojite, koji vas je od jedne osobe stvorio, a od njega ih se ratu vaselam njegovu suprugu, da bi kasnije na mnoštvo muškaraca i žena čovjeka pod zemlji rasprostranio. Bojite se Allaha subhanahu wa ta'ala, kome se obraćate i koga molite, i rodbinske veze obdržajte. Bojte se Allaha subhanahu i znajte da Allah subhanahu wa ta'ala dobro obavješten o svemu i da mu ništa nije skriveno. Ovi koji vjerujete Allaha se istinski bojte i istinu govorite. Djelje šehnu će vam vaša djela ispravnim učiniti i greha oprostiti. Onaj ko se bude Allahu subhanahu wa ta'ala pokoravao i poslaniku njegovu istinski je uspio. U navedenom ajetu udbu ila sabili rabbike bil hikmeti wal mev'izati l'hasana wa jadilhum billati hi ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilih wa huwa a'lamu bil muhtadin. U značenju kad djelne še'nuhu naređuje svome robu i poslaniku Muhammedu alejhi salatu ve selam, a onda ta naredba ostaje svim sledbenicima Muhammedu alejhi salatu ve selam, kad kaže djelne še'nuhu udu'u ila sabili rabbike bil hikma, ti pozivaj putu gospodara svoga sa mudrošću i sa lijepim savjetom i raspravljaj s njima na najljepši način. Zaista Allah subhanahu wa ta'ala je taj koji upućuje i onaj koji ostavlja pravedno drugog u zabludi. Od menheđa ehlu sunnata wal jama'a, spašene skupine u svakom vaktu i vremenu, jeste da mora da poziva otvoreno i javno Allahovom dinu i Allahovoj riječi. Da ljudima obznani din, jer Islam je poslat svim ljudima. I nema pravo onaj kome žele ženu podali znanje da krije to znanje. Žele ženu kad prijeti onima koji skrivaju nešto od Allahove riječi, nešto od objave, od istine koja mora biti dostavljena, kaže jedna šehr: inna allazine jaktumuna ma anzalna minal bayinati wal huda min ba'di ma bayyannahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun illa allazina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alayhim wa ana at-tawwabur rahim. U značenju, oni koji kriju
ne obznanuju, ne dostavljaju, ne tumače od onoga što smo spustili od jasnih dokaza. To je Kur'an, sunna, riječ Allaha subhana, riječ njegova poslanika alaihi salatu wa salam. Nakon što smo to pojasnili ljudima, nakon što je dostavljeno i preneseno putem poslanika alaihi salatu wa salam, u knjizi Đelešenu je poslao knjigu i objavu da bude sudac u svim sporovima koji se događaju među ljudima, a neminovno na ovom prolaznom svijetu mora biti razračunavanje između istine i laži, između onoga što je ispravno i drugog što je neispravno. I na tome putu skupine se odvajaju oni koji pozivaju istine i onome što je utemeljeno na knjizi, odlikuju se time da se u svim sporovima vraćaju knjizi, objavi, jer Dželle še'nu je dao izlaz i nijedno pitanje koje se namete ljudima, a da nije bejne edeila, spomenuto u riječi stvoritelja Subhana. Tako da čovjek, kad god bi došao da mu nešto nije jasno, neka uzme Kur'an od početka pa do kraja. Pa nek traga to što mu se naći će u ajetima odgovor. Naći će smjernice koje Dželle še'nu je ostavio u svakom vaktu i vremenu da budu u plus rešavanja problema. Naveo sam ajet koji govori o pozivanju Allahu Subhanu. Obavezi i strogoj naredbi da ljudima bude dostavljena uputa. Jer ako čovjek zapostavi taj emanet, ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين. كاجي الله سبحانه وتعالى بصلانيك عليه الصلاة والسلام دا نشتو سامو دودا نا نشتو شتو سمو ميو بيابل كاجي نكو ريج شتو نيو دالا مي بيغا سويو دسني زوموزي pa bi mu žilu kucavicu presjeku. Tebe Allah poslao da obznaniš din i moraš da dostaviti. Ja, ejuha rasul, belig ma unzile ilike mir rabbi. O poslaniće, obznani, dostavi, preneci ono što ti se objavljuje. Allah je neđenu je obavezao svakog poslanika da ispravno dostavi. I Allah će lešeno i počasti da budu takvi. Sve jedan ar-rasul al-amin pouzdan. Pripala mu najveća počast da bude poslanik Allah subhana. I kad lešeno nije uzeo onoga ko nije dostojan da to čini. I kada Allah subhana huva ta'ala odabere određene robove da budu za nešto, onda nema toga ko se može tome usprotiviti. Pitanje rasprave u islamu i pitanje pozivanja Allahu subhanahu wa ta'ala ovim danima na određen način kao da je nešto aktuelnije nego u vremenu pospani i mrtvi, kada je Kur'an i pozivanje Allahu subhanahu wa ta'ala cenzurisano od strane nevjernika i licemjera, pa Allah subhanahu wa ta'ala i u tim vremenima nije ostavio čovjeka da ne zna šta je pravi put. Tako kad se vratimo unazad 20 godina, 30, naći ćemo svoje djedove kako su čvrsti bili u vjeri na ovim prostorima.
kako sama nisu ostavljali, kako su čvrsti bili u imanu, malo znali, ali vjerovali. Nisu puno teoretizali. Ono što zna, radi po tome. Nije bila rasprava, treba klanjati u džematu, treba džami zaključati prije 30 godina na ovim prostorima. Oni koji kažu da su oni naslijedili nešto i predstavljaju zvanično danas muslimana, a sutra neće predstavljati. Jer danas i sutra nisi. I ti ja. Ali zašto treba da čeka zvanična ustanova da se u Arab džami i dobro događa sukob? A neće da kaže, ovi su bolji od nas. Oni klanjaju i sabah, i podne, i akšan, i jaciju u džami. A mi ne idemo, ni profesori u školama svi, a malo ko ljudi da ide 5 vakata u džami, u redovno džemat. Dosta nas ima duhan u džepu nosim. Dosta nas radi za platu. To je struktura islamske zajednice danas, u većini slučajeva. Većina tih službenika, osnovne propise vjere, ne prakticira onako kako mora da prakticira. Ne, mora izaći džemat, imam. Svaki musliman čuje ezan da se odazove zbog zapostavljanja džamija i ostavljanja osnovnih propisa vjere koji su svakom muslimanu i muslimanki propisani, dolazi do određenog otkrivanja stvarnog stanja u zajednici. I nije čudo da događaj u Pazaru, u džamiji je podrmao medijski i mnoge krugove. Mnoge ljude natjerao na razmišljanje šta se to događa. O čemu? To je samo detalj. Koliko je hiljada ljudi pomrlo, pa niko ne vraća puno pažnje nikakad. Ko najkad izbili? Zbog ovog događaja je pitanje sukob između čega? Sukob među muslimanima. Otkud to da može biti? Da musliman muslimanu želi zlo? Da musliman muslimanu radi protiv njega? Islam poziva jedinstvu, Islam poziva džematu, Islam poziva vrlinama odabrani. Otkud da nemamo te vrline, ja? Jer nismo Islam primijenili. Pa nas Dželle šanuhu kaznio. Ne bi li se vratili u islamski način ponašanja? Pa da uvažavamo onoga ko zna više. Da učimo i pitamo onoga ko zna više. A neko je hođa. Ako ne zna hođa pravila, a neko drugi zna i podučen je, ima znanje, hođa mora da pita njega. Ovdje kao da je slijepo pravilo, ne smije hođa učiti vjeru ni od kog drugog. Ha, ovo je onako vatira vjeru. Kamo sreće da su nam imami najučeniji. Kamo sreće da su oni predvodnici. Pa da mi njih pitamo. Ali kad im pitamo što pravite zapise po Sanđaku, što to o Srbima zapisujete i neukim muslimanima, odvodite ih u kufru. Učite ih da se Bogu ne obraćaju, da vjeruju u zapis. Pa mi znamo da to ne valja, ali ovdje narod navikao tako. Navikao tako i ti si njegov vođa. Da li nagradi roba koji mi reče u srijedu oko ovih prostora, kaj Jusuf je uz Ramazan za lutom je neko na vrata i nosi 500 maraka da mu proučim 4 hatme. Ja sam neko neću, to je zabranje. Kaj ako nećeš ti reci mi drugog ko da ide, ko je? Kaj ako kajem drugog onda sam isti koji on. Jedni prošao luto i našao trgovce za 600 maraka da muči. Znači, oko nas imamo ljude koji trguju s Kur'anom uz Ramazan. Dok mi ovdje učimo Kur'an, trudimo se da budemo na sežni sviše, na namazu, da oživimo noći ibadeta, neki oko džamije, oko prostora ove oaze, trguju kako će prodati Kur'an. Kako će praviti svoga oca u mezaru. Poslije smrti misli da će mu se odužiti. Taj neuki svijet će svoj hak rast od sjerići se. Najviše. Jer ovdje narod neuk više, najviše gleda vođu. Kakav narod, takav vođa.
da smo bolji ne bivali bi vođe bolje od Ćelića, Huseina, Envera, Kavazovića, da je narod zaslužio bolje i molim bolje. Narod je, nije takav. Kakav narod, takav vođa. Većina, kada je u pitanju. Sve to male skupine koje su sad na udaru medijskom, koje su na određen način primijenile islam koliko toliko bolje nego oni koji ga ne primijenuju dosljedno, moraju da budu imuni na sve što oko njih kruži. Od potvora, od priča, od propagande i da znaju da staza pravog puta je njihova staza. I da sve što se dogodi od događaja ne smije ni najmanje na njihovim srcima staviti teredud. Da zastanu na putu dina, primjene onoga što su naučili. Nego moraju biti dosljedni i shvatiti da je min hikmetila od mudrosti Allaha da je uzeo skupinu i uputio sunnetu Muhammeda alejhi salatu vesselam, a druge ostavio da čekaju. Šta će im zadesiti? Da li će i oni shvatiti da je alejhi salatu vesselam zikr činio na prste od desne ruke u predaji nekada ili upotrebio? Ili neće? Allahu a'lam. Mi to ne znamo. Hoće li učiti za voljet ono što je poslanik molio? Ili će voljet više ne spi kako ih je voda učio? Hoće će ili govara koji je tako naučio? On nije kriva koji je krivo podučen. Ali taj moment da je slijedjenje prakse Muhammeda a.s. bolje i obavezno onome ko zna, a džahila ostavimo i ne raspravljamo s njim. Džahil, neuk koji neće da uči, nemojmo s njim raspravljati. Okrenimo se od njega, da mu stavimo do znanja da je neuk. Da bi izbjegli raspravu. Jer sve jedna rasprava, ako ne vodi lijeku, da čovjeka odvojimo kroz tu raspravu, nemamo prava na raspravu. Nije smisao samo reći istinu, nego da rasprava da ne podobno. Da u toj raspravi vidimo da će istina biti i da će se neko okoristiti. A ne da raspravljamo da ljudima rekli da znamo. Zato činjenica da mnogi raspravu ne znaju zdravo voditi. I ovaj ajet poziva na mudru raspravu sa onima koji ne slijede stazu upućeni. A imamo od mudrosti ono kad Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَلَا تُجَادِلُوا أَهْلَ الْكِتَابِ إِلَّا بِلَّتِ هِي أَحْسَنِ sa sljedbenicima knjige. Sa onima koji znači nisu prihvatili Kur'an, počeli da slijede pravi put ispravno, na najljepši način raspravljaj, osim ako oni budu nepravedni. Ako oni budu oholi, ako oni budu istinu napadali, ako oni budu vrijeđali pravi put, na onda imamo pravo da uzvratimo. Allah subhanahu wa ta'ala zna šta je mudrost i podučio roba. Kad neko prelazi granice i govori da bi laž i neispravno svim metodama istakao, pošto koristi Resid Hafizović u medijima, kaže neki daje koji su došli ovdje iz nekih prostora, oni imaju vezu sa tajnom službom u Engleskoj. Nemojte slušati što oni kažu. Gledajte u našu obrijanu bradu i vi kako mi smo u Europi i kako kaže onaj drugi, Ramić, nemojte prihvatati turski islam, prije ćete ući u Europu. Dobro, to su neki do, pod nazima navoda, znači, nama to ne treba da spomenemo, znamo ko su ti ljudi. A znači, nose diplome doktora. Oni koji uzmaju katedru i podučavaju učenike ovdje ili ondje, i oni takvu svijest i takve laži serviraju navodu, da navod bude izgubljen i zabudjen. Ti i takvi, ako se ne okane te propagande protiv istine, neminovno moraju od Allaha subhanahu wa ta'ala dobiti ono što traže, poniženje. A dovoljno su poniženi dok su slagali na ljude koji pozivaju Allahu pravom. Neko je rekao ovo, neko je rekao ono, neprovjerene vijesti koje oni serviraju o ljudima koji pozivaju na pravi put, nije ništa drugo do borba da se skrene masa od tih ljudi. Da ne bi masa obraćala se Muhammedu Porči, Nusretu Imamoviću, Jusufu i drugim dajima koji se drže Kur'ana o riječima i sunneta poslanika. Kažu ono što narod radi ako nema u Kur'anu i sunnetu, to je bid'ah.
Narod naviko nije ispravno, neki ispravlja, hoće ako neće. Naše da im kažemo, da im objasnimo, hoće li oni prihvatiti? Nama nije naređeno da namećemo svoje stavove pa da ljude odgajamo lažno. Ali moramo pojasniti. Moramo ukazati ono što je ispravno. I zato način polemisanja i komuniciranja s ljudima koji drugačije su naučili, drugačije su podučeni, na nama je da iskoristimo zdrav metod, da istinu dostavimo, svojim djelima je primijenimo i pokažemo ljudima da smo iznad njih. U svom ahlaku, svom ponašanju, svom pohođenju, da oni vide da kod nas ima nešto. I nije čudo da u krugovima zvaničnih tih službenika islamske zajednice dolazi do jednog otkrivanja svojih slabosti. A to je da kažu mi nemamo pravo nametnuti ono što mi hoćemo. Ima, kako kaže Kalađević u dnevnom vlasu prije dva dana, ima vehabija koji svako prijatni idu u džamiju klanjaju namaz. Čuj, palo je to da idu ljudi da klanjaju. Prijatni kažu, ali nisu svi takvi. Ima ljudi koji nose brade, nisu odgojeni. Taman, šta nas, to ta vanština čovjeka, nas interesuje zdrav islam. Gdje nam pojasnite u svojim školama, jer učite vi učenike, da ne uče MLB, da ne uče tebi, jer to nema ni jedno mezhebu, to ste vi uveli. Ovdje ja nema u knjizi. I zajedite sa tim stavovima. Jer vi kažete, vaši predstavnici, omerdici i ostali, nema meluda u islamu, nema tevhida posle smrti. Vi to kažete, a onda stavite cjenovnik to koje mogu to potrebiti. Jer zato nije sukobljavanje sa samim sobom. Znači, priznajte greške i ostavite se toga. I onda ćemo imati kompromis. Onda ćemo lako narodu, narod će jednostavno vidjeti, jer i oni prave smutnju. Najviše što su šutjeli gotovo 10 godina do 10. i ovo zvanično nisu govorili. Nego su se u nekim tajnim krugovima, kako reče, okupili se neđe u Lukavcu sa zvaničnim stavovima. I to tajno ne smije niko da čuje, ne smije novinari doći. Šta ćemo, kućemo, kako ćemo zatvoriti porču Jusufa da ne govore? Pa ne pati nuža, pa će onda doći drugi. Pa će oni nastaviti i reći vam, i dođe Allahova kazna na vas, što niste cijenili te ljude. Jer vi ste bili najpozvaniji da šutite kad su oni došli iz Medine i da njih pitanje. Jer su učili vas u Bagdadu, znate šta ste učili? Dobro, oni znaju šta su učili. Njihov nivo onoga što su sticali, nije isto kao oni što su u Mekke mogli da sjedu. Zbog tih oprešnih stavova u nekim segmentima, mora doći do dijaloga. Nama nije stalo da se namećemo, niti nam treba neko. A nam treba istina svima, ima i nama. I trebamo se oko istine okupiti. Ne treba nam imam da nosi cigaretu i duhan, kad krene u džamiju, da izlazi iz džamije da pali cigaretu, da prkosi onima koji nose bradu, koju je Allah subhanahu wa ta'ala naredio putem njegova poslanika, ali se posjeram. Nama kaže, ali se to silam, kulil haka wa lauka murran. Istinu reci, pa makar bila je gorka. Makar se nekom ne svidjelo, reci istine. Nek istina dođe do ljudi. I Allah zna, zbog plodova davata i širenja knjige koja nosi ispravnu tematiku, pojašnjavanju vjere, mnogi su sada zatečeni i ne mogu se lako da snađu. Ne mogu lako da otkriju svoje slabosti.